saradnji Instituta za transfuziju krvi Srbije i Crvenog krsta Petrovac na Mlavi, danas je na trgu u centru grada održana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Institut za transfuziju krvi Srbije u saradnji sa Crvenim krstom Petrovac na Mlavi, druga, da kažem, akcija u ovom mesecu. Rekao bih da danas nije onaj odaziv koji smo očekivali, obzirom da smo od u centru grada na dohvat ruke, što bi se rekao, ali jako mali broj vaših sugrađana je danas za prvi 3 sata se prijavilo. Ne znamo koji je razlog, voljeli bi da je taj broj mnogo veći. Pozivam sve dobrovoljne davaoce krvi za narednu akciju 5. maja koja će biti u Crvenom krstu Petrovaca Mlavi, da dođu u što većem broju, jer zaista su nam rezerve na minimumu i da bi mogli da odgovorimo zahtevu i vaše opšte bolnice, ne samo vaše opšte bolnice, nego i opšte bolnice u Požarevcu i svih ostalih, da kažemo, klinika sa kojima sarađujemo. Jedan veliki poziv i apel za sve da dođu i da dobrovoljno daju krv. Za one koji su se vakcinisali, možda su mislili da ne mogu da daju krv, naravno da mogu da daju krv. Ko je primio Pfizer vakcinu ili ko je primio kinesku vakcinu, oni već mogu sutradan da daju krv. Ko je primio rusku vakcinu ili ko je primio AstraZeneca, za njih važi da mora prođe 14 dana od primanja vakcine. Tako da stoje eto neke informacije za one koji možda nisu znali da li mogu da daju krv. Veliki poziv, ponavljam, rezerve su na jako niskom nivou da bismo mogli da odgovorimo zahtjevima svim bolnicama. Naravno, krv primaju svi, oni ljudi koji trebaju da primaju hemioterapiju, oni moraju da imaju dobar hemoglobin, da bi imali dobar hemoglobin za hemioterapiju, mora da im se popravi krvna slika, to je putem terapijske primjene krvi. Naravno, za one koji treba da se operišu, uvijek mora da bude neka jedinica krvi za operaciju, ortopedija pogotovo. I naravno, za hitne slučaje kao što su saobraćajne nesreće, naravno, ako je neki teži porođaj za porodilju i tako dalje. Znači, to su, eto, da kažem, neke osnovne stvari koje svaki čovjek treba da zna i da ima svest šta znači biti dobrovoljni davalac krvi i da tim činom će zaista nekome spasiti život. I veliki poziv za naredne akcije da se što više vaših sugrađana odazove i da dobrovoljno da krv. Ono što je dobro uvek imati na umu je da transfuzija krvi nema alternativu. Šta ti možeš da uradiš? Spasi život, daj krv.